Podržavam akciju Narodne stranke i pozivam građane da daju svoj potpis za referendum koji je posvećen odbrani položaja Kosova i Metohije u Ustavu Srbije. Ne treba nasedati na prevare da je reč o nekom preispitivanju položaja Kosova i Metohije u Ustavu Srbije, već upravo suprotno, reč je o odbrani Ustava Srbije od onih koji ga krše i odbrani koja, ukoliko bude odgovor pozitivan, treba da dovede do preispitivanja političke i krivične odgovornosti predsjednika Republike.